Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova. Na današnji dan pre 27 godina Hrvatska vojska je na području tadašnje Republike Srpske Krajine počela operaciju Oluja. Ubijeno je ili nestalo oko 2000 Srba, a proterano više od 220.000. Napad je počeo rano ujutru 4. augusta, a dan kasnije Hrvatska vojska ušla je u gotovo potpuno napušten i prethodno žestoko granatiran Knin, u kojem je pre Oluje živelo više od 90% Srba. U Hrvatskoj se 5. avgust slavi kao dan pobede i domovinske zahvalnosti, dok je u Srbiji i Republici Srpskoj 4. avgust, kada je 1995. počela akcija Oluja, dan žalosti. U crkvi Svetog Marka u Beogradu danas je služen parastos stradalima u hrvatskoj akciji Oluja. Parastosu je prisustvovao veliki broj građana koji su na taj način odali poštu svim stradalim sunarodnicima iz Hrvatske, a gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić položio je venac na spomen ploču srpskim žrtvama ispred crkve. Dan sećanja na sve stradale i prognane u oružanoj akciji Oluja biće obeležen u Novom Sadu na Trgu Slobode. Obeležavanju će prisustvovati predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Na dan kada Pravoslavna crkva proslavlja spomen na Svetu Mariju Magdalinu, Blagu Mariju, nepoznati vandali oskrnavili su spoljašnje od Novobanovačkog hrama Svetog Vasilija Ostroškog. Po obodu cele građevine kao i po vratima narandžastim sprejem nacrtana je linija, dok je na fasadnom delu oltara ispisan znak upita, a na kantama za smeće identičnim sprejem je napisano lobanje. Ovaj vandalizam prva je primetila žena koja je rano jutros došla da izvrši pripreme za jutarnju svetu liturgiju i parastos koji je posvećen svima koji su mučenički ubijeni u zločinačkoj akciji Oluja. Za počinitelja ovoga vandalizma se najiskrenije molimo Gospodu. Naš odgovor na ovo jeste tiha molitva. Draga braćo i sestre, čuvajmo svoje mesto, čuvajmo svoj hram, poručio je starešina hrama sveštenik Aleksandar Klasnetić. O nemilom događaju obaveštena je policija koja će sprovesti istragu. Nova ograničena cena hleba poznatog pod nazivom Sava od 10. augusta iznosit će maksimalno 53,50 umjesto do sadašnjih 49 dinara. Do ove manje korekcije od 4,5 dinara mora da dođe jer su porasli troškovi proizvodnje te namirnice. Istovremeno se očekuje pojeftinjenje svih ostalih vrsta hleba u marketima jer trgovačka marža neće moći da premaši 40% u odnosu na proizvođačku cenu, a sada je prosečna 85%. Građani opštine Stara Pazova trenutno se snabdevaju vodom sa 65 bunara koji rade punim kapacitetom, pre svega u julu-avgustu, kada živa u termometru prelazi i 35 stepeni i kada se voda iz vodovoda često i nenamenski koristi. U cilju stabilnijeg vodosnabdevanja u planu je izgradnja još 5 novih bunara. Ukupan broj vodovodnih priključaka u opštini Stara Pazova iznosi oko 26.000, a kvalitet vode uzorkovanjem kontroliše Zavod za javno zdravlje i Srem. Mitrovice. I ove godine Centar za kulturu Stara Pazova organizuje bioskop na otvorenom. Letnji bioskop u Novoj Pazovi na platou ispred kulturnog centra sa radom počinje sutra 5. augusta u 20:30, kada će biti prikazan film Bez repi Pele. Za 7 dana na istom mestu biće projekcija filma Moje slatko čudovište. Isti filmovi biće prikazani najmlađoj publici i u Staroj Pazovi, počev od subote 6. augusta na platou ispred pozorišne sale. Imajući u vidu letnje muzičke festivale koji se ovih dana održavaju u Srbiji, Agencija za bezbednost saobraćaja apelovala je na mlade ljude i njihove roditelje da obrate pažnju na povećane rizike od stradanja u saobraćaju u ovom periodu. Agencija navodi da je u prvih 6 mjeseci ove godine poginulo 54 mladih ljudi, što je skoro 2 odeljenja jednog razreda. U odnosu na prošlu godinu poginulo je 15 mladih više u istom periodu. Zabrinjavajući je podatak da svaki peti poginuli mladi vozač nema vozačku dozvolu i da u Srbiji godišnje pogine oko 25 ljudi u saobraćajnim nezgodama u kojima su učestvovali mladi vozači koji nemaju položen vozački ispit.
Na polovini šahovskog olimpijskog turnira u Čenaju muška reprezentacija Srbije zauzima odlično 12. mesto u konkurenciji 188 selekcija, dok su šahistkinje posle jučerašnjeg maksimalnog poraza od Poljakinja pale na tabeli čak 20 mesta i sada su 35. Naš muški tim je po prosečnom rejtingu 23. ali je i igrom i plasmanom prilično nadmašio tu poziciju. Pojedinačni učinak naših šahista je odličan. Čelni igrač velemajstor Aleksandar Indžić iz Stare Pazove odigrao je 5 partija, osvojio 3 poena, koja još više dobijaju na značaju, imajući u vidu da je u 3 partije vodio crne figure. Velimir Ivić je u 5 partija ostvario polovičan učinak, a Robert Markuš na 3. tabli igra beskompromisno 4 pobede i poraz od Engleza McShane-a. Na 2 preostale table najiskusniji u timu Ivan Ivanišević i Miloš Perunović osvojili su po 3 poena, s tim da je Perunović odigrao partiju manje i jedini je bez poraza u obe naše selekcije. Danas je na olimpijadi slobodan dan, od sutra će uslediti nadmetanje posle kojih će svaka pobjeda itekako mnogo značiti, isto kao i poraz, jer u preostalih 5 kola malo je prilika da se nadoknadi propušteno. Naši šahisti će se sastati sa Nemačkom, koja ima za 70 poena bolji rejting i veoma ujednačen sastav. Sutra će biti sunčano i veoma toplo. Vetar slab do umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 15 do 21 stepen, a najviša dnevna od 33 do 36 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno večer.